članice Telekom Srbija grupe, kompanije Telekom Srbija, MTEL BiH i MTEL Crna Gora, četvrti put su organizovale takmičenje u izradi aplikacija za mobilne uređaje Regionalni app izazov. Po pet najboljih timova srednjoškolaca iz sve tri zemlje, koji su pobednici nacionalnih takmičenja, ove godine susreli su se u online okruženju i svoje aplikacije predstavili putem videokonferencije. Kao najbolje regionalne aplikacije, stručni žiri je proglasio Dreamscape tima Augmentum iz gimnazije Svetozar Marković iz Niša, Leafy tima Electronic Code iz saobraćajne i elektroškole u Doboju i New View tima Sovice iz srednje elektrotehničke škole Vaso Aligrudić iz Podgorice. Specijalno priznanje za inovativnost Snaga inovacije Igor Osmokrović pripalo je timu Fikicar iz Računarske gimnazije u Beogradu za aplikaciju NDP. Svim učesnicima i pobedničkim timovima putem video poruke čestitke su uputili direktori kompanija u okviru Telekom Srbija grupu. Izuzetno mi je drago što ste, pored otežavajućih okolnosti, ponašli motivaciju da radite na kreiranju aplikacija i svoje projekte izvedete do kraja. Telekom Srbija mnogo ulaže u tehnološki razvoj, ne samo svojih kapaciteta, sadržaja infrastrukture, već i znanja generacija mladih koji su naši pokretači i nosioci pozitivnih promjena u svom okruženju. Budući da u narednom periodu planiramo da damo ozbiljnu podršku razvoju startup ekosistema i uložimo značajna sredstva u taj sektor, MTS App konkurs i regionalni app izazov predstavljaju praktičan uvod u tu preduzetničku priču. Ovaj projekat ima poseban značaj, pre svega da se radi o regionalnom takmičenju Telekom Srbija grupe i posebno smo ponosni na srednjoškolce koji imaju znanje i volje da se posvete ovako ozbiljnom poslu kao što je programiranje. I to je jedna od većih vrednosti ovog projekta. Takođe, ovaj projekat promoviše na pravi način, čini nam se, i timski rad i znanje, ali negde i druženje i susret mladih ljudi u regionu na istom projektu. Dragi naši takmičari, uvaženi mentori i kolege, u ime kompanije MTEL želim da vas sve pozdravim i zahvalim se na učešću u projektu, kao i da izrazim veliko zadovoljstvo što je naša kompanija i ove godine deo regionalnog app izazova koji okuplja najkvalitetnije i najtalentovanije mlade ljude iz celog regiona, dajući im priliku da pokažu koliko su inovativni i koliko mogu da pruže digitalnoj zajednici. Članovi pobedničkog tima iz Srbije, Vuk Marković i Milan Radomirović, izjavili su da im je veoma drago što su osvojili glavnu nagradu, pre svega zbog velike konkurencije i kvalitetnih aplikacija. Posebno ih raduje što sve veći broj učesnika pažnju posvećuje dizajnu same aplikacije. Zaista nam je drago da i vidimo puno različitih ideja i perspektiva i kako mi i mlađe generacije i generacije koje će doći zaista nose sa sobom jedno veliko znanje kojim će jednostavno osvajati tržište aplikacijama u budućnosti. Da se zahvalim vama za što ste organizovali ovo, to što su već rekli, bilo je dobro organizovano. Mislim da su ovo glavnu nagradu, ali mi je čast da sam dobio tu specijalnu nagradu za inovativnost i za to bih vam se zahvalim. Ništa, drago mi je meni da vidim da ima još mnogo ljudi u Srbiji koji se bave sličnim stvarima kao ja. Pobednički timovi dobit će vrednu informatičku opremu, dok je nagrada za aplikaciju koja se izdvojila po inovativnosti mobilni telefon novije generacije.